Grad Pirot je tokom prošle godine potpisao sporazum u stalnoj konferenciji gradova i opština koji se odnosi na program podrške inkluzije Roma koje finansira delimično Evropska unija, delimično grad Pirot. Dakle, zajednička sredstva sa Evropskom unijom su u iznosu od 1.740.000 dinara. U okviru podrške, dakle, tog programa je bilo i usvajanje lokalnog akcionog plana za Rome kao jednog izuzetno bitnog i strateškog dokumenta. Lokalni akcioni plan za socijalno uključivanje Roma i Romkinja je usvojen na zadnjoj sednici Skupštine grada Pirota i bit će u periodu od 2019. do 2021. godine. E sad, u okviru lokalnog akcionog plana za Rome postoji operativni plan. Dakle, po operativnom planu jedna od mera je dakle i obrazovanje, tako da su izdvojena sredstva u iznosu od 400.000 dinara i danas imamo to zadovoljstvo da dečici u osnovnim školama, dakle od 2. do 8. razreda romske nacionalnosti, podelimo poklone, dakle školski pribor. Imamo ukupno 365 deteta koje pohađaju osnovno obrazovanje od 2. do 8. razreda. Decu u 1. razredu nismo obuhvatili s obzirom da smo za prvake, sve prvake, već obezbedili poklone. Dakle, obezbedili smo školski pribor za dečicu u osnovnom obrazovanju u svim školama romske nacionalnosti, ali i za decu koje pohađaju predškolski program u Čikajova Zmaju. Dakle, 60 dece će dobiti podršku u okviru radnog materijala.